Pictures, multimedijalna instalacija, autor Mladen Milićević. Uređaji koji su potrebni za funkcionisanje instalacije: mikroračunar ZX Spectrum, Color video monitor, Interface Spectrum ARP 2600, ARP 2600 sintetizator. Kao vizuelni rezultat pojavljuje se 9 različitih kompjuterskih grafika. Evo primjera prve grafike koja nastaje nagomilavanjem kvadrata različitih veličina na videomonitoru. U krajnjem rezultatu to izgleda ovako. Kao audio rezultat pojavljuje se 9 različitih muzičkih sekvenci od po 200 tonova. Svaka pojava geometrijskog oblika na ekranu praćena je pojavom novog tona. Računar po slobodnom izboru određuje koja će muzička sekvenca biti spojena sa kojom kompjuterskom grafikom. Tako se dobije potpuno nepredvidljiv i neponovljiv krajnji rezultat. Multimedijalna instalacija Singing Pictures predviđena je da se postavlja u prostore tipa foajea ili predvorja.
Thank you.